Nova 2021. godina u cijelom svijetu, ali i Bosni i Hercegovini, bit će dočekana u okolnostima pandemije. Organizovanog novogodišnjeg dočeka neće biti. Novogodišnju noć građani Bosne i Hercegovine dočekat će s dosadašnjim mjerama zaštite od koronavirusa. Najprije ćemo do Sarajeva. U centru grada je naša Zorica Jorgić. Zorica, kakva je atmosfera na ulicama Sarajeva? Osjeti li se novogodišnja atmosfera? Željana, ja se nalazim na mjestu na kojem je prethodnih godina, dakle svake prethodne godine izuzev ove, organizovan tradicionalni doček nove godine u gradu Sarajevu, koji je bio inače poznat i u zemljama regiona. Međutim, koronavirus je promijenio dakle sve zbog epidemioloških mjera. Trenutno je ovakva situacija, dakle ovdje je ekipa BHT1 i nekoliko prolaznika, par auta, apsolutno novogodišnje atmosfere nema. Komparacije radi, dakle, prošle godine u ovo vrijeme na ovom mjestu bilo je preko 60.000 ljudi, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz zemalja regiona, ali i iz zemalja Evropske unije, koji su došli da 2020. godinu dočekaju u gradu Sarajevu. Što se tiče današnjeg dana, dakle, osvrnut ću se na popodne, bile su velike gužve, dakle, saobraćaj je bio skoro u kolapsu, automobili kao i javni gradski prevoz jedva su saobraćali. Tržni centri, marketi bili su zaista prepuni ljudi, ogromni redovi. Biće da su građani Sarajeva svoju shopping turu završavali 31. decembra. Dok smo čekali ovo uključenje, prošetali smo ulicama grada Sarajeva gdje smo zatekli veliki broj ljudi. Uglavnom su šetali glavnom, dakle, ulicom, glavnim šetalištem Ferhadi, gdje je bilo mnogo ljudi, ali euforije, dakle, nema. Ja sam ušla u par kafića, pitala sam i razgovarala, dakle, sa konobarima koji su rekli da nema rezervacija, tu su možda bili dvoje ili troje, dakle, gostiju, apsolutno drugačiji 31. decembar ove godine u odnosu na sve dočeke, jeli, i sve prethodne godine. Građani Sarajeva, razgovarali smo sa njima, očekuju, dakle, bolju 2021. zbog dolaska vakcina, ali što su još rekli, evo, predlažem da poslušamo u anketi. Gdje ćete večeras? Da li slavite novu godinu i gdje ćete? Slavimo, naravno, kod drugara, došao sam iz Tuzli i tako. Da li ima praznične atmosfere, euforije novogodišnje kod vas? Pa i ne, kao do sad, iskreno, ovaj godina stvarno drugačija. Zadala nam je neki veliki udarac, znači što se tiče svega, svih stvari i tako. Raspoloženje uvijek ima, a slavit ćemo novu godinu u hotelu, pošto smo u hotelu odsreli, došli smo iz Novog Sada. Pošto ništa nije organizovano, nećemo nigde slaviti, ali slavili bismo kada bi organizovali. Kući, naravno. Da li ima praznične atmosfere s obzirom na epidemiološke mjere i generalno situaciju? Pa nažalost ne baš. Samo želje da u sljedećoj godini bude, nadamo se, puno bolje. S obzirom da je koronavirus poremetio, dakle, sve ovogodišnje planove, da organizovanog dočeka na otvorenom nema, kao ni u sarajevskim kafićima, jer je na snazi zabrana kretanja od 23 časa. Dakle, gradska uprava grada Sarajeva, koja svake godine izdvaja, dakle, iz budžeta 30.000 konvertibilnih maraka za doček nove godine, ove godine, zbog pandemije koronavirusa, dakle, ta sredstva će biti usmjerena za kupovinu vakcina za građane, BH građane. Toliko za ovo javljanje iz Sarajeva.